Na inicijativu opštinskog odbora Socijalističke partije Kozarska Dubica danas je preduzeće Prijedor putevi asfaltiralo tri dionice puta u našoj opštini. Asfalt je položen u dužini od 540 metara u Dubokom potoku, 600 metara u Novoselcima i 60 metara u gradu, pored vatrogasnog doma. Građani su zbog ovih poslova istakli zadovoljstvo jer su na asfaltiranje ovih puteva čekali dugo godina. Desimir Stojčić kaže da je neasfaltirani put kroz Duboki potok otežavao život mještana i zahvalio se Socijalističkoj partiji što su prepoznali problem građana. Do sada je bio put veoma loš, a na inicijativu Socijalističke partije koja je prepoznala problem građana, da ne kažem mještana Dubokog potoka, ovo je lokacija Duboki potok poznata, mislim, dubičkoj javnosti. Socijalistička partija je prepoznala problem i uz pomoć Socijalističke partije danas će, ako Bog da, biti postavljen asfalt, sve su pripreme izvršene, znači tu su već kamioni, s onom stranu otuda se već počelo raditi, pa mi smo svi kao mještani presretni, zadovoljni, zahvalni svim ljudima koji su učestvovali u ovome, koji su pomagali ovom narodu ovdje, da ne kažem mještanima, koji su dugo godina već odeli po lošoj cesti. Razlog je bio veoma, mislim, da ne kažem, vamo je Dubica, vamo Božić, vamo Seref, Sljučan, i onda je to bio malo i problem neke druge vrste, da ne kažem. Ali, zahvaljujući ljudima koje sam pomenuo, ovo će napokon danas, znači, biti asfaltirano i našim mukama će doći kraj vezano za put ovaj. Zadovoljstvo je danas izrazio i Borislav Stijepić, koji kaže da se njegova kuća već 30 godina nalazi u samom centru grada, a tek sada je dobila asfaltiran prilaz. Mi smo 1991. godine doselili ovdje i sve je to bilo onako nikako, kako nam kaže. Bez asfalta naspi, dospi, blato, voda, svašta. Evo sad na kraju dočekašemo da i to završi. Na inicijativu Saveza Socijalističke partije Republike Srpske i Prijedor putova realizovali se ovo da to bude i nama bolje. Niste morali učestvovati kao građanin u ovome? Nisam. Izuzev nekih sitnica koje sam ja obavljao radova, ja to ne spominjem, to nije ništa. Znači, zadovoljstvo je danas? Kako da ne, veliko. Predsjednik opštinskog odbora Socijalističke partije Duško Milunović rekao je da ova stranka svojim zalaganjem i djelovanjem dokazuje da je prepoznala problem svojih sugrađana i da njihove potrebe nisu prioritet zadovoljavanja samo tokom izbornog perioda. Meni je drago da se ova dionica puta uradila poslije izbora zbog toga što smo mi u programu Socijalističke partije rekli da infrastruktura u lokalnim zajednicama ne može da se radi samo za izbore, za prikupljanje jeftinih glasova. To treba da bude trajna aktivnost četverogodišnjeg plana u opštini, koliko i traje mandat, i na ovaj način trebaju da se prepoznaju sve one dijelovi lokalne zajednice kojim će se na ovaj način poboljšati život. Ona treba da bude planska i organizovana i da se čitave 4 godine prepoznaju najugroženiji dijelovi opštine i da se na ovaj način djeluje. Meni je posebno drago što je ovaj dio puta koji povezuje sada dvije komunikacije koje su asfaltirane bile uradio sada i uradio vrlo kvalitetno. Izvođač radova su Prijedor putevi koji su ovo uradili onako kako zahtijevaju standardi i sigurno je garancija da će ovaj put da dugo traje. Mnogo znači lokalnom stanovništvu, oni su o tom i govorili, iz tog razloga što pogotovo u proljetnom i jesenjem periodu ovom komunikacijom gotovo se nije moglo proći. Dakle, Socijalistička partija je opredijeljena da u naredne 4 godine onoliko koliko smo dobili povjerenje građana djelujemo u našoj lokalnoj zajednici da popravimo uslove života. Dakle, da se zahvalim direktoru puteva Srpske i izvršnom direktoru puteva Srpske koji su imali dovoljno razumijevanja da prepoznaju problem naše lokalne zajednice i učinili su veliku stvar za našu opštinu. Uslovi života, bolje komunikacije, eto, Socijalistička partija ima i podršku od puteva Srpske, ali tako, razgovaramo sa Andreja Dorić, VD izvršnog direktora za pravne poslove putevima Republike Srpske. Eto, koliko će putevi Srpske pomoći u ovako ovim malim lokalnim zajednicama da imaju bolju putnu komunikaciju? Pa moram da kažem da javno preduzeće putevi Republike Srpske
u saglasnost vlade Republike Srpske pomagalo širom Republike Srpske sve opštine i gradove, kao i opštinu Kozarska Dubica. To ćemo nastaviti u narednom periodu da malo osluškujemo i potrebe građana, ali sve u skladu sa finansijskim mogućnostima nastavit ćemo da investiramo u putnu infrastrukturu. Ima li tu malo i lokal patriotizma? Čuli smo da ste vi sa ovih naših područja. Jesam. Pa možda malo, ali opet čovjek u ovom poslu treba biti objektivan i pokušati koliko je moguće ravnomjerno u opštinama i gradovima da pomaže, jer znamo koliko je putna infrastruktura svima bitna, svima važna. Evo, stojimo na ovom putu koji je izgrađen i koji povezuje, vjerujem, evo Duško to možda i bolje zna objasniti, ovu lokalnu mjesnu zajednicu sa opštinom Kozarska Dubica. Vrijednost asfaltiranja pomenutih radova je 178.000 maraka.